Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije kratak pregled vijesti. Republika Srpska neće zaboraviti one koji su stvarali Srpsku i odbranili vjekovna ognjišta srpskog naroda, poručeno je danas na obilježavanju 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 17 godina postojanja 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Obraćanjem zvaničnika u Banja Lučkoj kasarni Kozara završena je centralna svečanost obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović poručila je da niko nema pravo da dovodi u pitanje teritoriju, nadležnost i imovinu integritet Republike Srpske, za koju je život dalo više od 23.000 boraca Vojske Republike Srpske. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik istakao je da je Vojsku Republike Srpske stvorio srpski narod i da je zato narodna i odbrambena. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je na razgovorima u Briselu bez oklevanja predstavio interese Republike Srpske, koje insistira samo na Ustavu, ali istakao da će se teško održati teritorijalni integritet i suverenitet BiH ukoliko se nastavi sa rušenjem Ustava. Dodik je rekao da je očigledno da je u administraciji Brisela Republika Srpska konotirana kao faktor nekog problema, te istakao je da je tokom jučerašnje radne večere lidera regiona sa šefom diplomatije Evropske unije Josephom Borrellom naglasio da to nije tačno. Sud BiH potvrdio je u cijelosti optužnicu tužilaštva BiH u predmetu Dobrovoljačka, rečeno je Srni u tužilaštvu. Tužilaštvo BiH 27. aprila podiglo je optužnicu protiv 10 lica u predmetu Dobrovoljačka, osumnjičenih da su 3. maja 1992. godine u Sarajevu izvršila napad na mješovitu kolonu vojnika i civila zaposlenih u bivšoj JNA, koja je bila pod pratnjom mirovnih snaga UN-a. Tužilac posebnog odjeljenja za ratne zločine podigao je optužnicu protiv Eju Paganića, Zaima Backovića, Hamida Bahta, Hasana Efendića, Fikreta Muslimovića, Jusufa Pušine, Bakira Alispahića, Enesa Bezdroba, Ismeta Dahića i Mahira Žiška, saopšteno iz ove pravosudne institucije. Njih optužnica tereti da su u okviru svojih funkcija i ovlaštenja u vojnim, policijskim i civilnim strukturama zajedno sa svojim podređenima planirali ili izvršili napad na nebranjenu mješovitu kolonu vojnika i civila zaposlenih u JNA pod pratnjom mirovnih snaga UN-a. U nastavku emisije Puls grada o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo to pripremili za vas. Na vojničkom groblju u Miljevićima odata počast poginulim srpskim borcima povodom obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske. Na Palama služen pomen za 32 poginula borca Vojske Republike Srpske. Mitropolit Dobrobosanski Hrizostom služio svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog Vasilija Ostroškog u Istočnoj Liđi. Sokolački srednjoškolski centar Vasilija Ostroški obilježio krsnu slavu. Novosadski profesor dr. Slobodan Vladušić gostovao na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U Istočnom Sarajevu održana humanitarna akcija Folklor iz bloka. Dan Vojske Republike Srpske obilježen je i u Istočnom Sarajevu. Na vojničkom groblju u Miljevićima u Istočnom Novom Sarajevu danas je odata počast poginulim srpskim borcima povodom obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH. Vijence su kod spomen krsta u Miljevićima položili članovi porodica poginulih boraca, udruženja i organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata Srpske i predstavnici Gradske uprave Istočnog Sarajeva i opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Sloboda je bila i ostala najskuplja srpska riječ. Za tu slobodu koja je postala simbol srpskog naroda, mnogi su patili, borili se i uložili život. Neko će reći da je to samo puka riječi, da se ona često zloupotrebljava, ali da nije te riječi na čemu bismo stajali. Danas, zbog srpskih boraca, ipak možemo kazati da stojimo na slobodnoj zemlji, koja je krvlju odbranjena i s ljubavlju i ponosom rasla. Prvenstveno iz tih razloga imamo posebnu obavezu da obilježavamo značajne datume poput 12. maja, dana kada je formirana Vojska Republike Srpske, i takvi datumi treba da podsjećaju na to koliko je skupo plaćena cijena slobode na ovim prostorima. Poručeno je sa vojničkog groblja u Miljevićima, gdje je odata počast poginulim srpskim borcima povodom Dana Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka.
Član predsjedništva Udruženja gardista Prve gardijske motorizovane brigade Glavnog štaba Vojske Republike Srpske Miodrag Gajić napomenuo je da je kroz tu brigadu prošlo više od 7.000 boraca, da je 241 pripadnik poginuo i da su mnogi ranjeni. Gajić je, čestitajući Dan Vojske Republike Srpske, istakao da je specifičnost Prve gardijske motorizovane brigade bila u tome što je ratovala na više od 2.000 metara nadmorske visine i da su bili na ratištima od Trebinja do Novog Grada. Samo da napomenem dvije činjenice. U istoriji srpskog ratovanja, druga vojska koja je ratovala na preko 2000 metara nadmorske visine. Specifičnost toga svega je moja brigada, Prva gardijska motorizovana brigada, koja je bila na tim vrhovima Treskavice preko 2000. Druga specifičnost, između ostalih, je što smo od osnivanja zločinačke organizacije NATO pakta, što smo bili prva vojska koja je pretrpila udare. To se desilo početkom aprila 1994. godine, kada su bombardovani položaj Vojske Republike Srpske kod Goražda, opet simptomatično naše jedinice iz sastava oklopno-mehanizovanih jedinica su bile tu na zadatku i prvi udari su baš bili po našim oklopnim jedinicama. Bili smo na svim ratištima, odlikovani smo najvećim mogućim ordenjem koje ova republika iznjedrila i sa ponosom ističem da niko od naših pripadnika nije optužen ni za najmanji oblik ratnog, bilo koje krivičnog zločina. Gajić ističe da su borci u veoma lošem položaju i mišljenja je da to pitanje treba riješiti sistemski, a ne jednokratnom pomoći, dodajući da su borci stvorili Republiku Srpsku i da ih treba staviti na pijedestal. Predsjednik Skupštine boračke organizacije Liđanski borac Goran Šehovac istog je mišljenja. Šehovac je, čestitajući borcima Dan Vojske Srpske, istakao da je za njega velika čast bila što je bio vojnik Vojske Republike Srpske. Ovih dana i obilježavamo prve napada i na Iliđu i na Sarajevo i druge napade koje smo odbili junački, odbili i mnogo ljudi, mnogo naših saboraca je dalo ono nešto najvrednije, to je život za Republiku Srpsku. Mnogi su naši ostali bez dijelova tijela koji su dali za Republiku Srpsku, a evo i mi živi danas. Ne dozvoljavamo da se te neke stvari zaborave. Kad pitate me o položaju boraca, moram da kažem da je veoma loša. Položaj boraca trenutno je borci su najugroženija kategorija u društvu kada je u pitanju Republika Srpska. I mislim da Republika Srpska i svi ostali ne vraćaju borcima koliko bi trebali da vrati. Šta znači? Borci nisu borili da bi imali neke benefite. Borci se borili za slobodnu Republiku Srpsku, da nemaju neki jaram na vratima, da ih niko ne ucjenjuje. Sekretar Udruženja veterana Vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa Dragan Pjević istakao je da je sa 17 godina otišao u Vojsku Republike Srpske i da je ponosan na činjenicu da je zajedno sa saborcima stvarao i stvorio Republiku Srpsku. Samo ću vam reći da sam ja sa 17 godina otišao u Vojsku Republike Srpske i ponosan sam na to što sam zajedno sa svojim saborcima stvarao i stvorio Republiku Srpsku. Položaj boraca iz naše perspektive govorću o mladim borcima koji su došli kao regrut u Vojsku Republike Srpske je katastrofalan. Mi smo prošli sva najgora ratišta, a nismo krivi što smo biološki tek od 93. godine stupili u redove Vojske Republike Srpske. Danas se nalazimo na marginama društva, niko nas ni za šta ne pita. Zamjenik gradonačelnika Istočnog Sarajeva Slobodan Amović istakao je da je ovaj dan jedan od najznačajnijih datuma u istoriji Republike Srpske, jer je tada formirana njena vojska bez koje sigurno danas ne bi bilo Republike Srpske niti slobode u BiH. Sadašnje generacije treba da očuvaju sjećanje na ove važne datume, prije svega zbog mlađih generacija koji će doći posle nas, a koji nisu bili svjedoci tih događaja, a moraju da znaju kolika je cijena plaćena za slobodu koju žive kroz Republiku Srpsku. Pripadnicima Vojske Republike Srpske koji su položili živote za Republiku Srpsku u odbrambeno-otadžbinskom ratu, neka je vječna slava, a svim borcima koji su danas tu uz nas, vječno hvala na njihovoj borbi za sve nas. Vijence na centralni spomen krst na vojničkom groblju u Miljevićima povodom obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH položili su i predstavnici grada Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Eliđa i članovi porodica poginulih boraca. Vojska Republike Srpske osnovana je 12. maja 1992. godine odlukom Narodne skupštine Srpske Republike BiH. Postojala je od 12. maja 1992. do 1. januara 2006. godine, nakon čega je ušla u sastav oružanih snaga BiH.
Vojno nasljeđe i identitet Vojske Republike Srpske njeguje 3. pješadijski Republika Srpska puk. Služenjem parastusa i polaganjem vijenaca kod spomen obilježja u Paljanskoj mjesnoj zajednici Jasik danas je odata pošta za 32 poginula borca Vojske Republike Srpske. Vijence su položili članovi porodica poginulih boraca, predstavnici boračke organizacije opštine Pale i mjesne boračke organizacije Jasik, delegacija Gradske uprave Istočnog Sarajeva i rukovodstvo opštine Pale. Kod spomen obilježja u Paljanskoj mjesnoj zajednici Jasik na Trebeviću, podignutom u znak sjećanja na 32 poginula borca Vojske Republike Srpske, služene parastos i položeni su vijenci. Trebevičko ratište u odvrbeno-otadžbinskom ratu Republike Srpske bilo je jedno od ključnih ratišta, a borci koji su se na tim linijama borili bili su u posljednji bedem odbrane Pala od neprijatelja. Članovi porodica poginulih boraca ističu da je i nakon 3 decenije bolista. Istog su mišljenja i nekadašnji borci sa Jasika. U ime porodice Pandurević, Zorica Furtula rekla je da je njen brat Strajko Pandurević nastradao 1992. godine i da je evidentiran kao prva žrtva rata. Moj brat, stari Strajko Pandurević, on je nastradao 1992. godine i evidentiran je kao prva žrtva rata i eto tako. Bez obzira na vrijeme i na godine, sve ostaje isto, ta bol i nemogućnost prihvatanja svega što se desilo, ali eto, bar na neki način, drago mi je što, s obzirom na situaciju kakva je kod nas, što je, na neki način nije zaboravljeno, što se upravo ovako obilježava da eto, odamo tu neku počast i pomin tim žrtvama koji su nastradale, nažalost, vrlo mladi. Danas smo se sastali na ovaj sveti dan Svetog Ostroškog Vasilja da posjetimo sveto obilježje naših srpskih boraca, junaka koji su dali svoje živote za svijetu, našu budućnost i za vječnu Republiku Srpsku. Predsjednik predsjedništva boračke organizacije opštine Pale, Jasna Lazarević Gavrilović, izjavila je da nikada ne smijemo zaboraviti ni jednu srpsku žrtvu i da svi imamo dužnost da njegujemo sjećanje na borce koji su stvarali Republiku Srpsku. Mi današnjim obilježavanjem, odnosno služenjem parastosa i sjećanje na borce sa ovoga kraja, počinjemo manifestaciju sjećanja na juni 1992. godine, koju će od ove godine boračka organizacija imati kao trajni zadatak. Danas smo se okupili na Jasiku i pokušali smo da okupimo što veći broj saboraca, porodica poginulih boraca, jer ono što su nam borci ostavili, a to je najsvetije što je dato za temelje Republike Srpske i vlastite životi, ne smije se zaboraviti ni u boračkoj organizaciji na prvom mjestu, ali ni u narodu. Veoma je značajno da nam se na buduća pokolenja prenese sjećanje na živote ljudi koji su stvarali Republiku, jer oni koji svoju istoriju ne pamte, dužni su da je ponavljaju. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman izjavio je da borci Vojske Republike Srpske nisu nikoga napadali, nego su branili svoje. Isti slučaj je i sa borcima iz mjesne zajednice Jasik, koji su, kaže Koroman, branili svoja vjekovna ognjišta. Na današnji dan, prije 30 godina, je formirana Vojska Republike Srpske. Vojska Republike Srpske je formirana kao odgovor na odcjepljenje Slovenije i Hrvatske i pokušaj odcjepljenja Bosne i Hercegovine, majorizacije i nametanja i preglasavanja srpskog naroda. Sa jednim Vojska Republike Srpske imala jedan osnovni zadatak, da štiti srpski narod u Bosni i Hercegovini i teritoriju gdje taj srpski narod živi. Tako i ovo mjesto ovdje. Znači, ovi su ljudi živjeli na ovom mjestu i prije rata, branili su svoja ognjišta, tako da su u potpunosti ispoštovali zadatak Vojska Republike Srpske. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je važnost njegovanja kulture pamćenja na sve stradale srpske borce, istakavši da je obaveza opštinskog i gradskog rukovodstva da učini dodatni iskorak i pronađe način kako da pomogne porodice i djecu poginulih boraca. Evo, davanjem pomena na ovom svetom mjestu palim borcima sa ovog kraja za oslobođenje, odnosno za stvaranje Republike Srpske, svake godine prije svega njegujemo kulturu sjećanja i treba da prenesemo i mlađim pokoljenjima šta znači ta njihova žrtva. A s druge strane imamo i moralnu, pogotovo i svaku drugu obavezu, znajući koliko su ti ljudi uložili u temelje Republike Srpske, ali ono što je najvažnije je da to radimo i u ovoj godini 2022. kada je prije svega obilježavanje i kada se srećemo sa zaista teškim i političkim i svakim drugim izazovima. Nadamo se da
će sve to iznjedriti na dobro i da će ove porodice koje su danas došle da daju upomen svojim najdražim i najmilijim znati zašto su oni dali svoje živote, a obaveza i lokalne zajednice, prije svega opštine Pali i grada Istočno Sarajevo, da učini dodatni iskorak i da zaista nađe načina da i zaposli djecu i Pali i boraca, da stambeno riješi i sve ono što može da da kao doprinos toj populaciji koja je dala najviše za stvaranje Republike Srpske. Služenju parastosa za 32 srpska borca i polaganju vijenaca kod spomen obilježja u Paljanskoj mjesnoj zajednici Jasik prisustvovali su članovi porodica poginulih boraca, nekadašnji saborci, predstavnici boračke organizacije opštine Pale i mjesne boračke organizacije Jasik, kao i predstavnici opštine Pale i grada Istočno Sarajevo. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama u opštini Istočna Iliđa. Svetoj arhijerejskoj liturgiji prisustvovao je veliki broj vjernika iz Istočnog Sarajeva. Srpska pravoslavna crkva proslavlja 12. maja Svetog Vasilija Ostroškog, čije se mošti kao velika svetinja čuvaju u manastiru Ostrogu u Crnoj Gori i mjesto su hodočašća za vjernike svih religija. Svečanom priredbom i uručivanjem nagrada za 22 uspješna učenika u nastavnim i vanenastavnim aktivnostima Sokolački srednjoškolski centar Vasilije Ostroški obilježio je krsnu slavu svetitelja i čudotvorca. Direktor srednjoškolskog centra Vasilije Ostroški iz Sokolca Dejan Borovčanin rekao je da ova obrazovna ustanova od 2013. godine uz blagoslov sveštenstva manastira Ostrog nosi ime Vasilija Ostroškog. To mnogo znači za podneblje ovo romanijsko, a Boga mi šire, jer Vasilije Ostroški je bio svetitelj koji je gravitirao u području Stare Hercegovine, a znamo svi da su većina Srba koji se doselili na Romaniju došli sa tog podneblja, dakle podneblja Stare Hercegovine, i sad vjerovatno iz tog razloga je taj svetitelj se ukorijenio ovdje i mnogo je poštovan. Tako da mi je čast i zadovoljstvo da nosimo takvo ime. Borovčanin je naglasio da su u okviru svečanog programa povodom krsne slave srednjoškolskog centra Vasilija Ostroški uručene nagrade za 19 učenika sa Sokolca i 3 iz područnog odjeljenja na Kampijesku koje djeluje u okviru ove obrazovne ustanove. Učenicima koji su isticali u vladanju, u uspjehu, u sportskim takmičenjima, u takmičenjima ispred Republičkog pedagoškog zavoda, imali smo dosta uspješnu školsku godinu, imamo dosta učenika koji su osvojili prva i druga mjesta. Borovčanin je dodao da će se prema planu upisa u prve razrede za narednu školsku godinu u srednjoškolski centar Vasilije Ostroški moći upisati ukupno 120 učenika u 5 odjeljenja. Najatraktivnije trenutno zanimanje je gimnazija računarsko-informatički smjer i tu se svake školske godine traži mjesto više. Također je postao popularan u zadnje vrijeme i ekonomski tehničar na uštrb, da kažem, gimnazije opšti smjer gdje jednostavno dolazi do smanjenja zainteresovanosti učenika za gimnaziju opšti smjer, mada još uvijek imamo uslove za upis takvih odjeljenja. Ana Marić, profesor srpskog jezika i književnosti u srednjoškolskom centru Vasilija Ostroški, organizovala je sa učenicima i kolegama svečanu proslavu posvećenu danu i krsnoj slavi ove ustanove, na kojoj su, kako ističe Marić, srednjoškolci pokazali talenat za glumu, recitaciju i muziku. Istakla bih da su večeras naši učenici pokazali različite talente, dakle za glumu, recitaciju, ali i muziku. Veoma sam ponosna na njih i velika je čast biti profesor ovakvim đacima. Učenica srednjoškolskog centra Vasilija Ostroški, Anđela Bajagić, imala je glavnu ulogu u igrokazu pod nazivom Okupacija srpskog jezika. Profesorica srpskog jezika i književnosti, Ana Sakić, pozvala me da glumim Milinku. Ja sam se naravno rado odazvala. Junaci ovog igrokaza su 3 djevojke i okupator, na čije cijepanje plakata napisanih na ćirilici. Moja junakinja ostaje zaprepašćena i hrabro odluči da se bori za opstanak srpskog jezika, vjere i ćirilici. I kao što kaže u svom monologu, ćirilica je duša srpskog jezika. Dok je nje, bit će i Srba. Priredbi organizovanoj na Sokolcu povodom krsne slave srednjoškolskog centra Vasilija Ostroški prisustvovalo je sveštenstvo i monaštvo crkvene opštine Sokolac te predstavnici političkog i društvenog života ove lokalne zajednice.
Filozofski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu u saradnji sa Katedrom za srbistiku danas ugostili književnika profesora doktora Slobodana Vladušića sa Filozofskog fakulteta iz Novog Sada. Vladušić je održao predavanje za studente i profesore, a u predavanju je govorio o romanu Dragoslava Mihajlovića Kada su cvetale tikve. Vladušić će posjetu Filozofskom fakultetu na Palama završiti večerašnjom promocijom svog novog književnog dijela Omama. Književnik i profesor na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu Slobodan Vladušić istakao je da ukoliko želimo da sačuvamo određene vrijednosti, nije dovoljno samo ponavljati književna djela, već ih uvijek iznova treba tumačiti. Vladušić je naglasio da je na predavanju studentima i profesorima Filozofskog fakulteta na Palama govorio o epskim crtama i karakteru likova iz romana Kad su cvetale tikve autora Dragoslava Mihajlovića, ističući da taj roman zauzima veoma značajno mjesto u srpskoj književnosti. Svaki tumač tumače neko delo u skladu sa sopstvenom ličnošću i sopstvenim afinitetima i, ako hoćete, sopstvenom životnom pričom. Ja sam ovdje naglasio neke elemente epskog sveta koji postoje u romanu Dragoslava Mihajlovića i način na koji taj epski svet propada. Možda je to nešto što je na neki način bilo originalno i novo i možda je to jedna od stvari koja se dopala studentima. Ja mislim da je predavanje bilo vrlo uspjelo, zato što predavač uvijek može da osjeti kada energija postoji na predavanju, a kada ne postoji. Meni se činilo da je na ovom predavanju ta energija postojala i to je nešto što je mene kao predavača i velikoj meri motivisalo. Profesor katedre za srbistiku na Filozofskom fakultetu na Palama Saša Knežević istakao je da su studenti na predavanjima imali priliku da se na specifičan način upoznaju sa jednim od najznačajnijih romana 21. vijeka. Ovakva predavanja su jako važna za studente, jer studenti zapravo dobivaju informacije iz druge perspektive, znate. Pogotovo kada je pitanje savremena književnost, profesori na različite načine pristupaju književnim djelima i bilo bi jako korisno zapravo upravo da imamo što češće ovakva predavanja. Mi smo ovo zamislili kao nešto što se zove Akademija lijepih riječi, dakle da studenti ne samo katedre za srbistiku, nego svih filoloških grupa, pa i drugih, ali evo filološki prije svega, dakle da čuju neka promišljanja profesora sa drugih fakulteta, književnika, dakle ljudi od pera, kako se zapravo mogu tumačiti djela iz književnosti, da li njihova ili u ovom slučaju, pošto je pitanje profesor, dakle, bilo je pitanje jedno od najznačajnijih djela srpske književnosti 20. vijeka i studenti, dakle, dobivaju jednu novu perspektivu iz koje se može tumačiti književnost, a njih je bezbroj, znate, pogotovo kada je pitanje savremena literatura. Student Filozofskog fakulteta u Palama Andreja Marković istakla je da ovakva predavanja i direktna komunikacija između profesora i studenata pomaže studentima da na što jasniji i kreativniji način razumiju radnju određenog književnog djela i poruku koju to djelo šalje čitaocu. Pa izuzetno mi se dopalo, prvenstveno iz razloga zato što sam čitala knjigu već u srednjoj školi i mogu reći da sada imam potpuno drugačiji pogled i da bih je opet pročitala i shvatila na potpuno drugačiji način. Pisac i univerzitetski profesor Slobodan Vladušić na Filozofskom fakultetu Palama promovisao je svoj nagrađivani roman O mama. Vladušić je ovogodišnji dobitnik književne nagrade Matice Srpske Beskrajni plavi krug. U dvorani Slavija u Istočnom Sarajevu sinoć je održana humanitarna akcija pod nazivom Folklor iz bloka. U programu su učestvovali KUD Bratstvo, KUD Boškovu Jadin, KUD Slavija i KUD Jahorina Trnovo. Akciju je organizovala humanitarna organizacija Srbi za Srbe, u kojoj je prikupljeno 2572 marke. Humanitarna akcija pod nazivom Folklor iz bloka okupila je veliki broj građana u sportskoj dvorani Slavija u Istočnom Sarajevu. Članovi KUD-a Bratstvo i Srpskog kulturno-umjetničkog društva Boškovu Jadin, Milica Čović i Đorđe Cabo istakli su zadovoljstvo što imaju priliku da kroz igru, pjesmu i druženje zajedno sa sugrađanima pomognu onima kojima je potrebna pomoć. Čović i Cabo zahvalili su humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe za organizaciju folklorne večeri u nadi da će postati tradicionalna. Danas ćemo se predstaviti sa tri grupe. Najmlađi članovi igraju katanku, zatim B ansambl igra iz Vladičkog Hana i A ansambl igra Mešumadije će se da se predstavi danas. Folklorom se bavim već 15 godina. Volimo da učestvujemo na raznim humanitarnim manifestacijama u našem gradu, a i van našeg grada, koliko smo u mogućnostima. Smatram da je to vrlo lijep način što
čak i folklor se uključio u humanitarne akcije. Djeca će da predstave igre iz Vlašića, starija ekipa će da predstavi Leskovac, ovaj prvenstveno značajno je zato što pripomažemo ljudima u skupljanju novca koji će pomoći njima u daljem životu. Mitar Zirojević, koreograf za mlađe kategorije u Kudu Slavija, istakao je da su koncerti humanitarnog karaktera od velikog značaja za kulturno-umjetnička društva, sugrađana i grad. Mislim da je ovo poziv da trebamo više ovakvih koncerta da pravimo, da se sastanemo i da svi zajedno nastupamo, jer jednostavno ovo je ljepota. Igra je neko savršenstvo gdje se djeca druže, prije svega putovanje, prve neke ljubavi, tako da maksimalna podrška za ovo. Predstavnik organizacije Srbi za Srbe Marko Maunaga rekao je da će prikupljeni novac biti usmjeren za pomoć u izgradnji kuća za višečlane porodice Makara iz Ljubinja te Bratić i Milović iz Bileće. Maunaga je istakao da je akcija Folklor iz bloka prvi put organizovana u istočnom Sarajevu. Ali evo, vidjet ćete sami kada budete snimali prilog zbog čega organizujemo i koliko srce treba da bude puno svima nama kada vidimo 100 mališana večeras koji će igrati srpske narodne folklorne igre. U humanitarnoj akciji Folklor iz bloka učestvovalo su Kulturno-umjetničko društvo Bratstvo iz Vojkovića, Srpsko kulturno-umjetničko društvo Boškovu Jadin iz Kasindola, Kud Slavija iz Lukavice i Kud Jahorina iz Trnova. Akciju je organizovala humanitarna organizacija Srbi za Srbe u kojoj je prikupljeno 2572 marke. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Direktor Centra za socijalni rad u Milićima Branko Šalipurević izjavio je da je u ovoj ustanovi u toku prijavljivanje na javni poziv potencijalnih hraniteljskih porodica i pozvao one koji žele imaju mogućnost da se bave hraniteljstvom da se prijave u ovu ustanovu gdje će dobiti sve dodatne informacije o zbrinjavanju djece i odraslih. U opštini Šekovići nema hraniteljskih porodica, ali ima dvoje djece koja su smještena u hraniteljsku porodicu u Banja Luci, izjavio je viši stručni saradnik socijalne i dječje zaštite u Šekovićkoj opštinskoj upravi Vlado Vidaković. Direktor Centra za socijalni rad u Vlasenici Mara Đurić rekla je da u ovoj opštini nema hraniteljskih porodica niti lica koja su prijavljena u ovoj ustanovi da bi se bavila hraniteljstvom. Predstavnik Miličkog Crvenog krsta Jovana Petković danas je u okviru Nedjelje Crvenog krsta upoznala djecu iz obdaništa Poletarac sa zadacima ove humanitarne organizacije. Djeca su u Crvenom krstu upoznata putem predavanja i crtanog filma Pomoćko, sa oduševljenjem su gledala i film i zahvalna su na bojankama koje su dobili od Crvenog krsta. Petkovićeva izjavila da je ova humanitarna organizacija dobila od Crvenog krsta Republike Srpske 15 paketa koje će u saradnji sa Centrom za socijalni rad uskoro podijeliti socijalno ugroženim porodicama. Predstavnici i volonteri Gradske organizacije Crvenog krsta Zvornik danas u okviru Nedelje Crvenog krsta uručili dječijem vrtiću Naša radost igračke, bojanke i slatkiše, dok su mališanima najstarije vrtićke grupe prikazali edukativni crtani film Pomoćko. Sekretar Zvorničke organizacije Crvenog krsta Dana Mičić najavila je da će predstavnici Crvenog krsta posjetiti i porodilište Zvorničke bolnice, gdje će uručiti 6 paketa za bebe, dok će socijalno ugroženim licima i višečlanim porodicama biti uručeno 30 prehrambenih paketa i nova garderoba. Sajam domaćih proizvoda koji je danas otvoren u Rudom okupio je 115 izlagača iz 27 opština i gradova iz Crne Gore, Srbije i BiH. Načelnik opštine Rudo, Dragoljub Bogdanović, je rekao da sajam svojim obimom i sadržajem može parirati mnogim većim sajmovima ne samo u BiH, već i u regiji. Puls grada je završen, a vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Aktualno koje je u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo od 20 časova. Hvala za pažnju i ponovo smo zajedno sutra sa vama od 18 časova i 30 minuta.